Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Kao što sam već negde prethodno i rekla, do kraja nedelje ćemo zaista uh, se truditi da vas razgalimo, što se kaže, da budemo uh, jednako interesantni kao i prethodnih dana i da naravno održavamo taj duh, tu čaroliju novogodišnjih praznika. Uh, s tim u vezi, kad već pričamo o tome, današnja emisija će biti jednako interesantna. Uh, Imamo sport puta 2 i još jednu deonicu koju neću otkrivati odmah na samom početku. Neka mi to bude praksa jer se dešavalo da par puta najavimo nešto što nam je potvrđeno i onda se taj neko ne pojavi, onda imamo problem i onda moramo da objašnjavamo. Tako da ne bismo to radili, nešto što je totalno ono što kažu sigurica, što kažu kladionici sigurica, onda ćemo o tome da pričamo. Ili makar da dotaknemo ovo ostalo, neka bude uh, iznenađenje. Tako da, dragi moji, očekujte to i danas. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se već vidimo ponovo. Gradsko veće usvojilo je kadrovski plan zaposlenih u 2018. godini, a na osnovu iskazanih potreba za određenim kadrovima i visini sredstava planiranih za zarade u 2018. planom je predviđeno zapošljavanje 40 lica preko dozvoljenih je 10 odsto uz saglasnost Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samupravu, a kako se navodi u materijalu, zbog povećanog obima posla u odeljenju za urbanizam, građevinarstvo, saobraćaj i zaštitu životne sredine na poslovima o zakonjenja i u odeljenju za imovinarstvo trgovinske poslove i opštu upravu na poslovima unosa matičnih knjiga u elektronsku bazu. Grad Valjevo će iz budžeta izdvojiti oko 111 miliona za rekonstrukciju i sanaciju zgrade Centra za kulturu. Kako se objekat nalazi pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture, Zavod izda uputstva kako se rekonstrukcija i na koji način može izvesti. Trojica azilanata iz Afganistana koji su smešteni u centru za azilante u Bogovađi osuđena su na ukupno 130 dana zatvora zbog remećenja javnog reda i mira. Na teretim se između ostalog stavlja da su fizički napali radnike obezbiđenja centra, a jedan od njih je jednog radnika obezbiđenja rukama davio. Kako saznajemo, do incidenta u holu centra za azilante je došlo nakon svađe 15-godišnjaka iz Afganistana i 9-godišnjeg dečaka sa Kube. Posle njihove svađe došlo je do tuče između roditelja dvojice dečaka a u tom incidentu napadnuti su i radnici obezbeđenja centra za azilante u Bogovaći. Dva veka zatiranja političkih neistomišljenika u Srbiji tema je o kojoj će biti reči u petak 22. decembra na predavanju koje će od 19. časova u Valjevskoj gimnaziji održati doktor Srđan Cvetković, saradnik na Institutu za savremenu istoriju u Beogradu. On je autor obimne knjige između Srpa i Čekića o metodima političke represije u Srbiji od 1944. do 1985. godine. Na sceni Centra za kulturu u petak 22. decembra od 20 časova bit će izvedena monodrama Anđelke Prpić Šta me snađe. Popularna glumica je glavni protagonista ove fantastične predstave nastali iz pera Nebojše Romčevića, jednog od najboljih scenarista današnje Srbije, dok režiju potpisuje proslavljeni glumec i režiser Branko Đurić Đura. Dragi mi, vraćamo se u studio. Na početku sam rekla da ćemo se danas u dva navrata baviti sportom. S jedne strane na one na koje ste vi navikli, a sa druge strane deonica koja pripada meni, a tiče se nečega potpuno interesantnog i što je jako dobro zanimljivog za mlade. Danas sa nama, na moje veliko zadovoljstvo, jedan mlad čovek, u pitanju je Kristijan Kostić, on je plesač, međutim on se opredelio u nekom trenutku da se bavi breakdansom, nešto što je u jednom, jednom momentu zapravo zaživelo u Valjevu, pa je onda stalo iz nepoznatih razloga, međutim on je tu da to ponovo revitalizuje i da okupi svoju ekipu sa kojom će vešpati. Kristijane, ćao i dobro mi došao. Ćao, hvala vam što ste me primili ovdje, stvarno ono, nisam očekivao takav da kažem, poruku od vas. Tako da... Prepoznali smo te. Da, vredi, da. Prepoznali smo te. Evo da krenemo od samog početka. Ples kao ljubav svi znamo da to od malih nogu kreće. Da svi ako se bave plesom to su krenuli vrlo rano. Pa da, ali u stvari nije bitno za ples nikada. Pošto ono, to vam je uvek deo dana. Ne može mm -hmm. da prođe dana da ne zaplešete ili nešto tako. Ili, ili da vam je u mislima, tako da... Tako je, to. kao i muzika u ranjoj liniji. To, jes. E, kako si ti krenuo? Pa, na primjer, kad sam bio prvi razred, ono, na kraju prvog razreda, bila neka žurkica, ja kao mali, ono, došao igram nešto i učiteljica kao, jaj, pa ti lepo igraš, ovaj, kao, ja znam nekog drugara, to je Željko Ostojić, on je moj trener sada, veliki pozdrav za njega, mm -hmm. ovaj, i tako me je prijavila i tako sam ja krenuo od 7 godina, tako. I onda što. su ti narodski rečeno uvalili da budeš na predstavnom svim, jel da, školskim, to je to. <laughs> pa dobro, nije <laughs> to, no. Uh, ti si osmi razred sada, tako. dakle godinama unazad ti si vežbao da, radio. Da. E sad da nam kažeš zbog čega breakdance i kako uopšte, evo sad možemo da vidimo i na ekranu i naši gledaoci, koliko to uopšte nije jednostavno. Pa nije jednostavno, to treba stvarno, ovaj, to, mislim naravno to je hip hop kultura, subkultura. Ovaj, breakdance je jedan teži, teži ples, tako da treba vam mnogo. Nije, nije toliko lako, Morate da se razgibate dobro, da imate potrebno znači, za kolena, kapu, to da zaštita, se ne bi povredili, da, tako je, zaštita. Tako da, ja sam se opredelio, zato što nekako mi je sve svoje emocije mogu da izbacim, da se izrazim, tako da, možete vidjeti na nekim tangućenjima, naravno, ne ja kada sad tu, ovaj, kako sam ja besan, ja mi i na slikama, nekako, volite, u breakdance su protivnika svog izazivate na neku borbu, tako njim. da, to se meni svidilo, eto, tako sam krenuo. Um, Ovaj ples potiče od davnina, da, i možemo, slobodno reći, i da. jest. I možemo slobodno reći da se negde na ulicama, uh, možemo američkima tako, da, možemo slobodno da, reći da. New York ili gdje već York, jeste u New York. Yorku, da je to odatle krenulo, Bronx, da jeste u Bronxu, da. tako da je ta kultura postala popularna i proširila se svuda u svetu. Međutim, tako nešto nije popularno u Srbiji. Pa Šta misliš zbog čega? Pa nije popularno u Srbiji, pogotovo u Valju, mislim, ono, više ljudi gledaju za balet ili neke ne znam, plesove koji su elegantni nežni. i to, ali nežni. Ovaj, nemaju, nisu toliko da, da se bore za nešto, da se trudi. Stvarno, stvarno je lepo kada vi nešto radite godinama i godinama, na primjer ne može za jedan potez odmah da se nauči preko noći, znači treba vam ili ili godine i kad se to ostvari to stvarno ne možete zaboraviti, to je stvarno lepo. Isto tako za hip hop, ovaj, tu spada i dance, rap MC znači to to MC rap je isto znači DJing, grafiti, isto tako i pet element može biti beatboxing, ali pa da mm -hmm. i tu može. Pa može, da. Pa ono što smo mi makar videli onako po po talent showima može to, može da da se to. Da se da. Kada smo kod da, tih talent Priča, da li si se ti nekad, odnosno, da li si razmišljao o tome da se prijaviš prosto na neki projekat? Pa jesam, ovaj, prošle godine sam htjela se prijavim, ali sam zakasnila. Mm -hmm. ovaj, ali, ne veze, meni nije, nije bilo bitno biti sljedeće godine, ali ono sam htjela, ali nekad nek se razmišljao, nisam spreman, ali to su samo gluposti, ja mislim. Tako da, mm -hmm. ne veze, bit će još puta. E, imaš li pedicu iz fizičkog? Da, imam, imam, ali sad ne mogu da radim fizičko, zato što... Imao sam povredu slepog creva, tj. puklo mi je slepo crevo, uh -huh. tako da ne mogu da, da treniram toliko. To me je malo i zaustavilo. Uh -huh. Kada više pričamo o treninzima, koliko, koliko ti vremena preko dana o, zapravo potrošiš na vežbu ove, ove vrste plesa? Da, pa, na primjer, sve zavisi, zagreva nekih 15-20 minuta, pola sata, ali uglavnom dva sata je dovoljno da ono, svakog dana ako trenirate, to je stvarno dovoljno i plus neki posle neki ovaj trening jači na primjer za snagu ili nešto. Uh -huh. Ovaj ali 2 sata iskreno. 2 sata je dovoljno. Je li istina da breakdanceri ne smiju da imaju neku preveliku kilažu? Pa m, to i nije baš neka ovaj opcija, ali ono Trebalo bi da bude malo, vitki. kažem, kažemo, to, to, vitki, ali nije. Ako neko hoće da nešto uradi, to će uraditi, to je to treba tako da zacrta i to je to. Nemaš neki poseban režim ishrane, nemaš ne, tako mam, nešto? Ne, nemam, ali razmišljao sam to da uvedem, ali razmišljam sam ovog leta, ali kad sam krenuo to, imao sam tri treninga dnevno i to i baš sam krenuo. A, no, dolazi u nezvez. Ovaj, krenuo sam i da jedem više, stvarno, ovaj, pošto treba se ugojim, stvarno. Ovaj, ali puklo mi je slepo crevo odjednom. I onda tako, si morao da, da se prešaltaš, što bi rekli na drugačiju. Ishranu. Um, šta ti kažu tvoji ugućeni prijatelji u školi? Pa roditelji mi nekako kažu, ovaj, pošto nismo toliko trenirali pre. Ni, ono, trenirali smo ranije, ali nos su bili nekad pauze i to. Mm -hmm. ovaj, pa kažu mi da nisam nekad i normalan, ovaj, <laughs> da, da se ja lomim, da brišem podove. To je pregledan cel jesu za brisanje podova. Odlično, ovaj. mami u kući da pomogne. Što je to? Ovaj, ništa, pa mislim da sam, jutro sam snimao ovo kad sam bio crvene kapi i udario sam nogom prst, jela sam došao do ovdje, ali dobro, ne vez. <laughs> pa dobro, Tako to izgleda je. sastavni deo to, to. onoga Tako čime je. se ti baviš. Kad već pričamo o tome, koliko polažeš zapravo truda da se ne povrediš, kako se, to se mora da se tapacira, da se obloži, da se, <laughs> da se što ja kažem, da se tapacira. Dakle, do. ili ti prosto nekad kažeš, ma debre, šta će mi ovo, ja sam profesionalac. Pa nije, niko nije profesionalac, mislim da ovaj koji je najbolji uvek ima neku bolji, ali non stop se nadovezuju. Tako da, dakle, ovaj, ja gledam za to, znači ako, se, ako se povrediti, moram prihvatiti to i moram, ne... mislim, jednom sam držao trening kad sam povredio nogu, nešto sam... Pošto isto sa parkurom se bavim, nešto sam skakućao i na šipku sam povredio nogu, imam još ožiljak, neće ni zarasti. Ovaj tako sam držao trening na breaku i rekao sam im, ma dakle, ništa bandažer, ništa. Pa to, ovaj rekli su kao nemoj držati trening, vamo tamo. Ja sam rekao, ne, bez to je povreda, moram ih prihvatiti, moram nastaviti sa treningom. Nisu džabe došli na trening moj. Tako da reču. Kada kažeš nisu džabe došli na tvoj trening, to znači da ti u jednom momentu si počeo da držiš trening, odnosno pa, ti si trener. Da, ja uh -huh. sam trener, ali naravno tu je glavni trener da kažem, to je Željko Ostojić. On je sve to počeo I naravno, on je moj trener i on, on će dolaziti nekad da vidi kako oni napredu i mm -hmm. sve to. On, on to sve, da kažem, organizuje. Dobro. dobro ja sam samo je... neki zamjenik. Dobro, to, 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 imaš funkciju, to, to je bitno. Pa, um. E, sada kad pričamo na tu temu, uh, možeš li da mi kažeš kakav je tvoj plan uh, za budućnost? U smislu, da li će se u Valjevu dešavati nešto konkretno u, u tome? Dakle, da. da li će te organizovati nešto tipa što smo imali uh, Grind of Mind, da se tu nastupate, kao jeste da. kao takmičenje ili neki revijalni deo ili nešto se organizujete na nivou regiona. Ja sam razmišljao o tome, ovaj, stvarno, ali ne znam, ne znam još uskoro, stvarno treba kad budemo našli salu i sve to, da počnemo stvarno ozbiljno da radimo i da napravimo to jeste neko takmičenje jer ima stvarno ljudi iz Beograda, iz Novog Sada uh -huh. koji treniraju i stvarno mogli bi da dođu, što da ne, nikad nije bilo nešto za breakdance u Valjevo i došlo bi sigurno dosta ljudi ja mislim. Pa bi sigurno, zato te pitam da li može nešto da se organizuje pa u tom smeru. Pa verovatno može, verovatno može, treba to da se... Treba to da se sve dogovori, da se uradi, tako da vidjet ćemo, vidjet ćemo, zainteresuo za se ono sad prilično za to, to. to. Ima li devojaka u, u vašoj ima, grupi? Ima, ima. Pa, mm -hmm. na primjer, dve devojke sam trenirao već nekih dva meseca je ovaj, za hip-hop i stvarno ono odlične su. Iako da se jedna devojka nešto... Kako zove se Aleksandra, mogu ih kažem sad, znači ale, nađa Aleksandra, oni su pretrenirali, mislim treniraju i sada, nego samo kažem koga se trenirao. Mm -hmm. ovaj, Aleksandra se nervirala što, je, što nije znala, rekao sam joj ne treba, ja sam preplakao što nisam znao, ali ne treba se nervirati, polako, sve postepeno, samo postepeno. A misliš, nervirala se što ne može da izvede pa da, neki, neki da, korak ili tako nešto? Da, samo postepeno, nema tu ništa, ono... A predpostavljam da kao i svi mladi, uh, evo konkretno ja sam zainteresovana za šminku, da. a i onda pratim sve ono što se dešava na YouTube-u, verujem da i ti tako pa imaš da. nekoga koga pratiš Prati da, da, pa pratim takmičenja, pratim, mislim, po meni je Bibo i Meno jedan od najboljih. To je sad kao na kineskom da mi pričaš, pa, ali da, da, veze. Pa, tako, tako mu je ime, tako meni je Bibo i Kirok, ali dobro. Aha, dobro. Ovo, tako, ja ne znam stvarno kako se zove čovjek Meno, ne znam stvarno kako jelo, zove. Jelo, o, to varijanta u smislu ono što on radi ili prosto nekad drži kao one online čas i tako to? Pa ne, on je, on je jedan od najboljih breakdancera u svetu, ovaj. mm -hmm. me sviđa stvarno njegov stil i kako on trenira i sve to, pratim ga bukvalno svugdje, ovaj. stvarno mi je idol, tako da njega se, na njega utičem. Dakle, hoćeš da budeš, kad porastem bit ću kao on. <laughs> to, to, to. Sad ti kažeš ono ime koje ja ne mogu da izgovarim, ali nema veze. <laughs> Dobro, Kiki, dakle, ono što možemo da zaključimo jeste da ćeš ti u narednom periodu dati se od sebe da, da nešto uradiš po ovom pitanju, dakle po pitanju breakdansa, hip-hopa u gradu. Da, da, stvarno. Mi, stvarno mi vi... sa, sa VTV-a ti želimo svu sreću i zato smo ti zvali da na jedan način promovišemo mlade ljude. Naravno, hvala vam što ste me primili, ali gledam sad ovako, iako ja odem odavde, mislim, iz Valjeva odem u Beograd, nešto... Na studije, treba da, to, da, ti si osmi razred. Ovaj, mm -hmm. Pa planiram se upišen srednju muzičku u Beogradu, ali sad vidjet ću polako. <laughs> ovaj, da će tu ostati neko stvarno od članova, jer ima ljudi stvarno koji su talentovani, ali nikad to nisu... nisu iz njim sadani. da te da. šansa, da. Evo, ovaj, meni je za futbol nešto biro, imam talenta za futbol, ali neko me ne vuče to toliko. Ali naravno, ples nikad ne možete da odbijete. Barem ja tako mislim, ali jest tako. Kristijane, uh, Kiki, hvala ti, bio si divan i uh, nadamo se da ćemo te vidjeti uh, češće i da ćeš naravno da nas obavestiš uh, sa nekim lepim vestima, da si okupio grupu i da ćete nešto drugačije raditi po valju. Počnemo, hvala, Počnem, hvala vama, to je još jednom, to je to. Hvala najljepše. Dragi moji, čuli ste, tu smo da promovišemo mlade ljude, njihove aktivnosti, ono uh, što oni žele. Ukoliko nemaju prilike danas da se promovišu na kraju kraju putem društvenih mreža, ovi, što ja kažem, veliki mediji su tu da daju šansu. Mi sa lokala krećemo, od duše mi smo, mi smo regionalna televizija, tako da će ovim putem i mnogi valjeva čuti o čemu mi pričamo i čime se bavimo. Isti slučaj i sa Kristijanom i o njegovim željama, dakle da na ovaj jedan način kroz našu emisiju promovišemo, evo konkretno breakdance, A ono što meni ostaje za kraj, neće ovo biti klasično odjeva gosta, već je on nešto da nam

To je značilo doviđenja, ako niste da. čuli. Prijetno. Evo, dragi moji, vraćamo se u studio. Dakle, ja sam bila bezobrazna, pa na početku nisam rekla koji će biti drugi deo emisije, a možda je tako i bolje, jer ćemo na taj način da vas malo i iznenadimo. Moje današnje gošće je zapravo Sniguljica. Kada ovo kažem, to znači da ste već upoznali uh, u više navrata, pre svega u prethodnoj sezoni promenade. Međutim, kada već pričamo o novoj godini i pričamo o tome uh, kako treba, uh, kakav treba da bude vizualni identitet, što bi rekli naši modni stručnjaci, onda tu uh, dobar deo odlazi i na nakit. Tako da danas sa nama Snežana Milovanović-Pevčević, uh, Ona će vam pričati o unikatnom nakitu, ona ga pravi, jako je popularan, tako da ćemo malo na tu temu da imamo šta je to aktualno sada za prasnike. Snežo, dobar dan i dobro mi je došla. Hvala, bolje te našla. Evo, tradicionalno mi se vidimo, čini mi se ovo je već treći put da pričamo na ovu temu i svima je to bilo jako interesantno. Ono što mene zanima jeste kako napreduje tvoj rad, proširila si čak i posao. Jesam konačno, evo sad mogu da kažem i kod tebe u emisiji, tamo negde polovinom februara, krajem februara, Čika Ljubina 15, <laughs> svi dobro došli, pošto u prethodnoj emisiji tvojoj jako je gledana, to sam videla po sebi, svi su pitali gde je ta radnja, gde je ta radnja, kaže Maja je napravila malu grešku, više me je pohvalila nego što je trebalo, evo sad konačno, u februaru, kada ovo prođu svi praznici, svi su dobrodošli, najviše ono što je zaintrigiralo i prethodne emisije tvoje, popravka starog nakita mm -hmm. i od starog nova. Eto, hoću da pitam, kako, kako je prošlo, dakle, posle emisije, koje su bila najčešća pitanja, da li si dobila vetar u leđe da još više radiš i da, da prosto, da se potpuno skroz načisto posvetiš svemu tome? Pa dobila sam i pozitivne, negativne kritike, negativne što nisam već počela to da radim, što sam zamislila, a pozitivne naravno da jedva čekaju, da su svi spremili to, pitaju me kako ću ovo da im uradim, da li od drveta, da li ovoga, jer ja, svi imamo neki stari nakit ili od one gline što su pre naše Just. mame imale, posle toga od drveta, i evo, hvala Bogu, ponovo se vratile poludrago kamenje da se ponovo nosi, izbacili smo malo cirkone i to. Ja hvala više volim Bogu što to s... se gaže. <laughs> e, baš tako. Ja više volim poludrago i kamenje poludrago, ne zove se džabe. Uh, volim te svedenije stvari, to je večna stvar, to je nešto što se nasleđuje, tako da, eto, to mi je najveći izazov, da taj stari poludragi kamen pretvorimo u novu, sa novom šnalom, novom kopčom, novim nekim medaljonima, tako da... Da, medaljoni su posebno aktualni. Uh, da, a mnogo su lepi sa tim dodacima. Uh, nekako mi se čini možda grešim, ali ne, nešto mislim da ne. Uh, od kada smo radili one emisije, kada smo pričali o nakitu, čini mi se da, da je masovno da su žene krenule uh, u svoj, u svojoj, što da kažu, u svom domu da se time bave. Uh, praktično nisu, nisu poput tebe učestvovali ni na kakvim sajmovima, nisu u tom smislu organizovali svoju proizvodnju, ali nekako su se zainteresovali za to, već su krenuli pregledi na YouTube-u, uh, gledali su kako, šta i čini mi se da je to i tekako interesantno. Što možemo potvrditi time da u Centru za kulturu je u jednom trenutku bila i radionica Natilda? Da, nisam bila upućena što se tiče toga žao mi je ali veliki bum si napravila sa onom prvom emisijom. Mnogi su me zvali da pitaju kako to je listina. Ja sam rekla naravno sve što smo rekli tako je kako je. Dve, tri devojke koje su počele da rade nakit, ja sam im pomogla i veliko mi je zadovoljstvo kad budem otvorila radnju, biće će jedan mali atelje iznad radnje, tako da ću i ja praviti te radionice, ko bude želeo da nauči. E, to sam tjela da pitam neke obuke da. za to. Da, i to će biti besplatno. Evo, to je ja, pošto mene niko nije naučio, sve sam sama, tako da ja ću da svoje prenesem bez trunke, ono, Sujete da. što se kaže. Pa naravno. Kad smo kod tog posla, pričali smo o tome da zaista mora mnogo da se uloži da bi dobili novac na kraju, naravno da nam se isplati, ali da je to jako isplati posao pre svega. Pa zavisi kako kog gleda. Za početnika uopšte nije potrebno mnogo. Uh -huh. Ako želi neki sad učenik srednje škole, mislim da ne računamo ovu decu u osnovnoj školi, to su ipak mogu od glinoleuma i tako ali i srednjoškolke sebi da naprave nakit, pa i za maturu, što da ne da ponese svoje nešto unikatno, ne treba tu mnogo. Pogotovo sad nam je dostupni ti kinezi, mm -hmm. tako da nije tu, tu imaju klještanca da se kupe kuglice, pa da sam ti spojiš nešto svoje. Ja mislim da je to najveće bogatstvo i najveća vrednost. Kad ti nešto spojiš od papira, jako lep nakit, sam skoro vidjela ovo, jednu našu sugrađanku, E, to ću poslije da ti kažem, pa da je pozoveš sljedeći put u goste, e, jako lepo radi od papira. Eto, tu nikakvog laganja ne treba. Samo dobra volja, prstići i motanje papira. Prelepe I obojeno. Ogr... Prelepe Pre, obojeno. ogrlice pravi. Evo, to mogu da je pohvalim. Naravno, taj inaki će biti kod mene u radnji, ali sa zadovoljstvom nula uloženog. Znači, to je novine koje se pročitaju, samo se posle seckaju, prave, eto, odatle mogu početnički radovi da budu. Da, da pa budu kasnije. početna tačka. Mm -hmm, da, e pa kasnije, do polu dragog. Treba, malo... treba, Boga mi vremena. Ali prodamo prvo ovaj papirni, bar da motivišemo tako da krenu. Uh, stiže nova godina, Evo, euforija ne znam koliko je prisutna, ali mi ćemo se potruditi, mislim, mi se bar trudimo kroz naše emisije da nekako vratimo taj duh onog dočeka i onih lepih dana. Evo, sneg je nešto kao počeo pada, pa nije. Pa nije. Uh, Koliko ćemo zasijati, koliko je važno da zasijamo za, za tu noć ili za neku drugu priliku i kakav nakit, evo konkretno sezona 2017-2018 je na ceni? Pa taj nakit e, ime nakit uopšte je za sve. Znači mi kitimo jelku sa nakitom, kitimo kuću sa nakitom, pa kitimo neki kolače Za praznik, to su medenjaci, lepo mogu da se ukrase, pa čak sa onim kuglicama, isto da imaju vrstu nakita. Pa onda tek kitimo sebe za te dočeke ili preddočeke, svi imamo neke svečanosti. Nije to tolika euforija više te nove godine, kako ćemo mi da izgledamo, koliko nam je bitno ostalo kako će da izgleda. Ako smo u privatna varijanta, kako će taj obrok koji će da se spremi, kuća kako će da izgleda, ali... Vratilo je se više ta, toj tradiciji, pretpostavljam zbog toga. Više se o nakitu priča za te mature mm -hmm. i pokloni za 8. mart. To je bar u moje nekoj ovo, proceni. neko moje, da, mm -hmm. proceni i moje mišljenje da više razmišljaju o tom nakitu, šta će za 8. mar da dobiju ili da poklone i za te mature i više nekako za ta neka veselja poput svadbe, rođendana, pošto nam je sad aktuelni ti 18. rođendani, ja nešto nisam vidjela previše da će se nešto nova godina ove godine i u Valjevu, bar je to moje neko mišljenje i viđenje, da se nešto previše ovo dešavalo u Valjevu i te kafane i sve to tako da ja ne znam onda da će žene da se obuku. Ako idemo na divčibare onda nam ne treba nakit. Treba nam stavi, lepa. Stavimo stavimo to sve preko šala i preko kape, ništa pa to neće. Može cirkončići neki na kape. Ja volim sad ove krznene kape. Mhm. Uh -huh. Eto to je isto neka vrsta nakita zimskog. Tako je. E, modni trendovi dolaze nam sa zapada, činjenično je stanje sve ono što vidimo na Instagramu, na Facebooku, na kraju krajeve u magazinima, donosi nam ove godine da je važniji nakit nego ono što ćete obući. U tom smislu da je najobičnija majica, najobičnija haljina i da samo treba da ima jedan detalj koji će prosto da onako da ženi ili na kraju kraju muškarcu što da ne, da zasija. Ja sam uvek za to. Ja uvek kažem Armani delo, znači armanio delo. Mislim, tako je za sve. Svedeno je svedeno, a ti sa jednim detaljem uradiš sve na sebi. E, smatram da ako ponesemo lepu ogrlicu, a podrazume lepu, znači atraktivna, ako je ona centralni deo, znači ona da bude jaka, raskošna ili svedena, da ne treba ništa više. Prsten je prsten, ali ne minđuše, znači samo ogr, ogrlicu. E to sam htjela da pitam, šta, šta ne podnosiš da vidiš? minđuše i ogrlicu zajedno. Ako je jaka ogrlica sa minđušama, mi još. Nikako. Da, to se često dešava. I smatram da došla. to i modni kreatori to ne rade tako. E mm -hmm. sad, naša estrada to radi, ali dobro. Mislim, to je sve stvar ukusa i svog vidjenja. Ja smatram, ako poneseš dobre minđuše, onda ti ne treba ništa oko vrata. Može narukvica i minđuše, Prsten je nešto drugo, mislim, to ne računam, ali isto tako dobar komad i minđuše je dovoljno. Ogrlica sama. Znači, to je nekako jedno ovo, ovo dva. Čini mi se da su se i broševi vratili. Uh, to obožavam. Je li, je li to praviš? Da. Uh -huh. Od tila imam sjajne već napravljene. To je i za rever, za kragnu od košulje, za ešarpu, za rajf. Uh -huh. Znači, To zavisi kako ti želiš da poneseš mislim taj ko kupi on mora da ima svog svoj stil mm -hmm. ne onaj koji sam mu ja napravila ja volim uvek da sugerišem možeš ovde možeš ovako na najobičniju majicu da se stavi on ponese uvek je različit. od obične ukrasne šnale do ružatih i tilova znači sve to može da se napravi više puta nošeno ali različito uh, ono što želim da da te pitam a pitala sam te čini mi se prošli put u Valjevu ima mnogo njih koji se bave ne znam dizajnom haljina ili sad ovo ili ono. Da li ćete vi nekako šta misliš ti o tome da kako bi izgledalo da se napravi neka recimo modna revija u kojoj će u kojoj ćeš i samo učestvovati u kojoj može da učestvuje neki modni kreatori, imamo ih u gradu dva, tri. Čini mi se gdje može na takav jedan način da se široj javnosti prikaže ono što vi radite ja sam uvek za saradnju. Ko bude mm -hmm. mene pozvao, naravno da ću učestvovati, ali ako je šarena neka haljina ili ovo neki stil koji ne ponese ogrlicu, naravno da ne možemo staviti tu ogrlicu kakav god da je moja ogrlica. Ali ja sam uvek za saradnju, mislim. Ako ko želi mene, mm -hmm. ja sam uvek za saradnju. Tako da i od kako sam počela ovim da se bavim, kako me neki nazivaju umetnikom, potpuno razumem umetnike, da oni gledaju kroz sebe. Znači, mm -hmm. ta haljina koja je napravljena, znači, to prvo mora tebi da se svidi kao dakle. koji praviš, pa tek onda uh, ljudima koji kupuju. E, ja mislim tako i sa mojim nakitom. Naravno, da radim po poručbinu, kome šta ovo, odgovara i po njegovom stilu oblačenja, ali uvek sam za saradnju, uvek tu može da se nađe nešto, pa mislim od te ukrasne igle pa do minđuša. Tako je. E, Kakva su tvoje očekivanja sada od 2018. kada ćeš zanič otvoriti Sneguljicu ili Snow White, kako god Snežanu, ali ovaj, da, li, da li hoćeš da napraviš onako radnju koja će predstavljati samo tebe ili radnju s kojoj možeš, kao što si sama rekla, da uvrstiš i atelje i pokazne neke stvari, da okupiš pravu malu radionicu. Baš tako. E, želja mi je bila da to bude u dva nivoa uh -huh. i konačno sam našla takav lokal da radnja bude svoj deo, prodajni je deo prodajni, a ja sam sprat, <laughs> što uh -huh. kako nazive. Tako da to je neki moj kutak koji ja želim da bude da ja osmišljam uh, moje novine. Uh, prošli put sam ti pričala da ja mnogo volim da mešam lanca sa poludragim kamenjem. To je već vidjeno kod mene. Uh, nove izazovi. Naravno, kogod bude želeo da vidi kako ja to radim, ne mora da kupim, može slobodno da dođe. Biće lep, udoban kutak. Ja se nadam da nam i sljedeća emisija Bravo, baš u mom. Eh. To bi bilo Topljivo. dobro. To bi bilo, bilo dobro da, pošto mi često za neke prilike i, i prošetamo uh, zapravo i studija i odemo na neko mesto, tako da ćemo doći uh, da vidimo šta si to novo napravila. Hvala najljepše na izdvojenom vremenu uh, i na savjetima koje si sada dala damama. Hvala. Dragi moji, dakle, čuli ste nakit. Kažu, ono, znate, ono, da su, da su oči najveći nakit. Međutim, ukoliko se ne slažete sa tim, uvek možete kupiti neku dobru ogrlicu ili neki minđuš ili prsten. Šalu na stranu. Kada već pričamo o kvalitetnom radu i o promociji onoga zapravo što mi radimo. Eto da promovišemo ljude koji su uzeli stvar u svoje ruke, krenuli od nule i postali ono što su danas, kao što je i snežana. Dakle, neko čiji nakit je i te kako nosivi čiji nakid zapravo žene obožavaju. Ovo je prilika da se kroz našu emisiju i čuje za njih ponovo, jer nikad nije zgorek da podsjetimo koliko su od tačke A do tačke B napredovali, a moje gošće danas to svakako jeste. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vidimo ponovo. Poštovi naš današnji gost je prepoznatljiv svima koji prate i vole valjevsku košarku, onim nešto starijima kao igrač metalca i studenta, onim nešto mlađim kao još uvek aktivan basketaš, iako ima čak 63 godine. Znam po sebi, bližim se 40, koliko je teško i u tim godinama izaći na teren, odmeriti snage sa dosta mlađim, bržim, snažnijim i skočnijima. Naš današnji gost to uspeva je to i u sedmoj deceniji, Goran Tešić, poznati valjinskim ljutinom košarke kao goš. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Viko, pozdrav tebi, hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima Vuć Televizije. Za sam početak, kako uspevate i u 63 godine da izađete na basket teren, aktivni ste preko celog leta, ja to znam jer sam i sam na studentu i nosite se odlično i sa mnogo mlađim basketašima ja imam jedan običaj da kažem da ovaj basket mene prosto, prosto me to drži što kaže moja žena Mirjana to treba videti kad se ja i moj sin Nikola koji je izvanredan basket igrač, trenirao košarku, izvaredan šuter, pogotovo za 2 i 3 poena spremamo za basket. I sad ona gleda i kaže pa dobro, jel moguće on 20 godina si igrao, pa jel moguće da da još želiš. I ima jedna velika, ogromna želja u meni da i sam znaš da na studentu su izvareni igrači, izvareni basketaši. Ja imam svoju ekipu u kojoj isključivo igram, da je aktivan igrač Igor Čirković, jedan izvarena šuter koji igra za UB, Pan, Vlada Pantić, dečko koji igra centra i to je moja ekipa i ja prosto u nijednoj drugoj i ne želim i neću da igram. Spremam se, idem, tu je peškir, tu je voda kreće na basket i uvek, valjda me to drži navika iz igračkih dana, da sam 15 minuta pre sviju uvek tu dolazimo, tamo je basket izvaredan, kao što i sam znaš, da ima aktivni igrača koji igra izvaredno, igra se, tu je baš, ono što se kaže, pravi basket, velika, velika borba i to, tako da imam jedan običaj da kažem da odem kao jedan čovek na basket, vraćam se posle tog znaje, to sasvim drugi kući, da je to posle tuširanja, bukvalno se osjećam preporođen. To je prilike neki ventil? Baš pravi onaj ventil i to, tako da, da bez toga bukvalno ne bih mogao. Kao što ste rekli, izuzetno ozbiljan basket se igra, ali mlađi ne popuštaju. To ni slučajno, to je baš ono što se kaže, borba velika, igra se, dešava se da dođu nikad ispod četiri ekipe, šest, sedam, osam, pa ja imam jedan običaj da kažem, a volim da igram prvi i obožavam da dobijem prvi basket, pa ako ga izgubiš možda čekaš tamo negde u sedam sati ili to, ali mnogo češće mi se dešava da dobijamo jedan, drugi, treći, četvrti, 10 da ova moja dva igrača sede, ja stojim i pijem vodu, pa ja njih zovem i ajmo idemo dalje. Tako da je to nešto nevrovatno. Ja to obožavam i volim i dokle god budem mogo igraću. Kako se fizički izdržava? Izvaredno, jer ja imam svog doktora pred početak sezone obavezu oko njega, sve u redu, zeleno, svetlo imaš i on mi kaže samo te. To je posebna priča što ja ovaj, volim, obožavam da odem kad god mogu i na divčibare da ja pričao sam ti trčim negde u šumi sam sa sobom i to prirodno ima mnogo kondicije, ali divčibare su čudo. E ljubiteljima košarki u Valjevu ostali ste pre svega upamćeni kao sjajan strelac u dresu studenta, ali da se vratimo na same početke, to je negdje krenulo, krenje 70-i, kako se ne ovim sezona, 68-69. Moji početci su vezani, da, osmi razred osnovne škole, 61 pionirsko prvenstvo Srbije, gde nas je Antonije Purić vodio čuveni valjevski košarka, gde smo osvojili prvo mesto i to tad, to tad kreće. Ta karijera, meni je prvi trener bio rođeni brat uh, legendarnog valjevskog košarkaša Vojislava Kecovića, Branko Kecović. Kod njega sam počeo od prve dve godine i onda već polako nazire se, to je bila izvaredna juniorska ekipa metalca, Dušan Ružičić, Kebac, Braća Radisavljević, Peđa Pašić, Branko Aleksić, Kole Stanojević, Milan Đurica, to je bio jedna izvaredna juniorska ekipa gdje smo mi putovali u Beograd, igrali non stop često protiv radničkog koji je strašno, ekipu imao Duda Ivković ih je vodio. I to se već polako, ovaj, kako se zove, zalaufava i ide. I onda nas pred juniorsko prvenstvo Srbije koje je bilo u Valju, igrano je u ekonomskoj, pa igrano je i u medicinskoj školi. Naredni godin, u i po dana, normalno svi prelazimo u ruke legendarnog valjarskog trenera Luke Stančića, koji nas priprema za to. I tu smo Osvojili drugo mesto tu, ja već ulazim i igram, i igram, to je jaka ekipa bila, ja sam bio zadovoljan svojom minutažom i osvojili smo drugo mesto iza Sloga iz Kraljeva koje je predvodio Dragan Todorović koji već prelazi, znalo se prelazi u Partizan koji je bio ovdje najbolji igrač i najbolji strelac. Mi smo uspjeli da se izborimo i odlazi se, e sad tu dolazi do pomaka ovo o čemu ja i ti pričavam o moje karijere, odlazi se na juniorsko prvenstvo ovaj, Jugoslavije u Zadar ja sam ubeđen bio da idem, to je ekipa bila dobra, sprema se, pojačava se, ovo ono leo, desno, međutim, dešava se i desilo je se da nisam otišao, koliko god je bilo da ne valja, toliko je bilo i dobro, mene je to začudilo, ajde, i ja nisam otišao, oni su ne znam svojili koje mesto, šta vratili se, i sad polako tu već kreće, još tu trenira, igra kreće formiranje studenta i tako to. Međutim, Luka nije volio student to su svi znali. I to mi treniramo još kod njega, svi. I u jednom trenutku on obavlja razgovor sa mnom i kaže meni, direktno im rečem, slušaj, ja ne pravim igrače za studenta. Ti ćeš da ideš, moje je kad ću ja da te vratim, a ti ćeš da ideš, da se. A u toj ekipi svi znamo 73. četvrta godina kakav je metalac bio u ligi koja je bila najjača u Evropi. Ja imam jedan običaj da kažem da je čas bilo izgovoriti se ne za klupu, nego oko klupe i to. Međutim, teška srca lajde i otišao sam, imao sam ogromnu sreću da to vreme sam učio u školu, da upadnem u ruke čovjeka kome sve dugujem u svojoj karijeri, za 11-12 godina trenirana, Ika Cilić. Da je tu, bukvalno, jer je on znao da sam ja voleo mnogo individualno da radim i tako, kreće bukvalno ta moja karijera kod njega i već se zacrtava u studentu taj plan ulazka u drugu saveznu ligu. To već traje, nazire se, menja se generacija, Ikica formira jednu zaista dobru, odličnu ekipu, ovaj, gdje se mi okupljamo, Dule vićević, Plavac, Lakan Kovačević, Avramović, Mačetić i to, gdje kreće taj, eto, kako bi ja rekao, zaista rudarski rad. Međutim, ja sam sa njim volio mnogo da treniram Ovaj, kako se zove, posebno i u školi, ekonskoj, i to kreće, ulazak je cilje, ulazak u drugu savjeznu ligu. 77. godine ovaj, smo već formirana, odlična ekipa, ja odlazim u vojsku, vraćam se, odlazi dule, dolazi on i onda kreće, juriš na drugu savjeznu ligu, gdje mi smo ušli 79. godine, ovaj, pre toga smo igrali prijateljsku utakmicu u Valjevu na otvaranju studentovi tribina protiv Zvezde, da ja računam, to je najbolja moja prijateljska utakmica u karijeri. Te godine je Branko Kovačić prešao u Zvezdu, on ih i doveo. Doveo, na toj se sam ja dao 24 koša da biću, to je imao u Kizi prepun stadion, bio i ovaj, mislim, oni jedva su nas na kraju dobili, mislim da je Branko tu, sa... tad još nisu bile te trojke i to, sa jedno, tri, četiri šuta, ovaj, sa strane nam, dao koševe, ali je utakmica bila izvorena. Mi odlazimo na kvalifikaciju u Lazarevac, 22. decembar, koja je izvaredna ekipa, predvodi Bora Đaković, legendarni trener Partizana, Trstenik i ne znam još ko je bio. Mi smo uspeli da na koš razliku, sad nas je vodio, imam jedan običaj da kažem da je Predrag Spasović, Peđa Mazgić, najuspešniji trener u istoriji studenta, ali on nas je uveo, tehniko je bio Zoran Jevremović, Varteks, on nas je uveo drugu savjeznu ligu. I mi smo uspeli na koš razliku da uđemo. Ta druga savezna liga, Miko, je, neće se niko ne ljutiti, ali Boga mi, KLS Liga danas teško da može se porediti s njom. Navešću i primjer, to je Radnički iz Beograda, Radnički iz Kragovica sa Mutom, Nikolićem Ljubičić koji je igrao u Bosni kasnije i to. Mi smo ušli, OKK Beograd, daću samo jedan podatak, da u toj ekipi Oni mi smo igrali predigom i metalčom i su nas jedva dobili u valju, jer mi smo strahovito, niska smo ekipa igrali, ali strahovito smo brzo igrali taj kontranapad, to lopta kad se skine, to je već po bočnim linijama, lakan i dule, to je bilo gotovo moje, je bilo samo da im dam i kraj priče. Oni su nas jedva dobili u valju, a u ekipi OKK Beograda nije prošao u zvezdi Zoran Svetrenović, dvostruki prvak, Evrope sa jugoplastikom. Danko Cvetičaj na bekonskim pozicijama, dvostuki prvak Evrope sa Cibonom i na centru Zoran Jovanović nosilac olimpijske zlatne medalje koju u zvezi tad nije prošao, posle je bio veliki igrač. Mi smo tu prvu godinu jedva, jedva, da ne pričamo o ovim klubovima sa juga od Ozdo i Železničar iz Čačka i tako to, uspjeli smo da ostanemo jedva te godine, drugu godinu opet iklica uz taj izvaredan rad, izvaredan radi i tako to borili smo se, već to je bilo veoma teško, te dve godine to je bilo strašno i uspjeli i onda smo, na kraju smo ispali iz te lige, posle je došlo oće, neće, levo, desno ja sam već radio to je već tamo 83-4 godina počinio radim u KP domu i ajte nije bilo toliko do igranje to međutim pojavljaju se legendarni šabački trener Milovan Stepan Di Stepi koji je došao po mene u Valju i kaže oni su uve bili tanki na toj poziciji playmaker i to kaže ajde hoću da dođeš sve smo pričali, razgovarali, dogovorili se kako će putovat, kako će će stanovan sam u hotele, slobodi u Šapcu i to i ja odlazim, imam jedan običaj da kažem to je već ulazak tamo druga liga i ulazim u prvu B savjeznu ligu u Staroj Jugoslaviji radnički, rabotnički skoplja Kumanovo, Primore, Herceg, Novi, Novi Zagreb, to je strahovito jaka bila. Mene je taj put pritisko. Imam jedan običaj da kažem da sam tolik, te dve godine računan, dve najlepše godine u svojoj karijeri, te prve B lige, on nas izvaredno vodio i to, bili smo veoma tvrdo u šapcu i ovaj to druga godina već posao me pritiska neviđeno da putujem, sneg, ovo, ono, idem i tako, ali ovaj, već se nazire da moram da se vratim. Međutim, ja običaj da kažem da sam toliko sretan u Šapcu, to je grad jedan koji sportiste voli, to je nešto neverovatno, da niko ne, ne kaže da ajde, ovaj, igro sam dobro. I to, ali imam običaj da kažem da ovaj, sam toliko sretan što sam Izvoredan prijatelj bio sa rukometašima, to je zaista vanzemaljci, rukometašima metaloplastike. Te dve godine njihovo proboja na sam krov Evrope, Tuta Živković ih je vodio. Moje veliko prijateljstvo i čovjek koji mi je prvi prihvatio u Šapcu Veselim Vujović. Meni je bilo prosto uživanje, mi smo posle njih trenirali, a dođem uvek ranije i gledam te njihove treninge i to to je bilo nešto neverovatno za pa, cela generacija od Bašića i Sakovića partnera sa Vujovićem tako da sam prosto uživao u tom gradu i to je neki bio baš ono što se kaže pečat moje karijere Što se tiče aktualnog trenutka valjinske košarke, sve to naravno pratite, što se metalca tiče, čak ste i na svakom treningu, ne samo na utaknicama. Ti znaš da sam ja, ja imam običaj, da kažem da više, da više ovaj, volim da gledam trening, ja sam bukvalno svako večer na treningu metalca, imam jedan običaj da kažem, metalac to je Duško Đukanović. To mi svi znamo, Dule se kaže, bukvalno spasao taj klub iz mrtvih, iz izvadio, nastabilim se u nogama, tim je izvaredan, mi ne čudi, meni najmanji dosta... Mene veže jedno veliko moje prijateljstvo nekim drugim putem što ti znaš sa legendom Jugoslovenske i Sjevrovske i Sveške košarke Mokom Slavnićem. Smo je za redni prijatelji gdje on prati, čujemo se bar dva put nedeljno i to, on to gleda i prati. Metalac igra najlepšu košarku. Ubedljivo najlepšu košarku u ligi. Ubedljivo najbolju. Dule je to postavio na zdrave noge. Trenira se, vidio si sam, kakvi su to treninzi. To je nešto neverovatno i ja im želim susreću. Radnički student? Radnički obavezno gledam. Student isto. Student trenera Simbe, moj drug koji je dobar čovjek, izvaredan, izvaredan trener. Igra, kao što i sam znaš, on izvaredno igra basket. Kad god može s nama, on je tu. Svaka mu čoveke, ono što se kaže, ali ja vam je smo volim. Hvala puno na ovom gostovanju. Želim teo sam ovom... samo, Miko, izvidim, molim mal, te na kraju. Ovim... Sam samo teo, ne smijem da zaboravim da kažem da ovaj, dve stvari. Ovaj imam tu sreću da sam ovaj jedan divan dečak Marko Tatalović koji je prijatelj moje Željka i Jelena Tatalovića, ja sam sa njim uzeo da ga radim, dečko trenira u studentu, ima dobre trenere, ali ja sam ga uzeo rad, radimo iz dečko je izvaredan, Varedan i dosta će dobro naspreduje i već radimo tri mjesta daleko će, daleko će dogurati uživam prosto s njim da radim a metalac sam zaboravio da kažem najbolji bekovski par ima Aleksandar, posebno ću da moramo srnuti na Đukana, Aleksandar Vasić, koji je sin mog školskog, nažalost, preminilo Miška Vasića iz Klupe, izvaredan, fenomenalan igrač i to, ali posebno želim da se osvrnem na Đukana Đukanovića, ti to sad naš gledamo zajedno treninge, to je neverovatno, to je jedno dete, kao što ja vaspitavam pitavam sina Nikolu, takav je on divan, dobar dečak, ali u košarkarskom smislu on je zadnjih godinu i po dana bukvalno eksplodirao kao igrač. Kogod ne veruje, može da na trening, na utakmicu, da vidi, uzme se statistika, vidi se broj uhvaćenih lopti. U odbrani, u napadu, asistencija, on je najbrži play, on je ubedio najbrži play u državi. Malu korekciju šuta, dule, je bio je zvaredan šuter. On je kompletan igrač, jedno divno dete koga ja obožavam i ovaj, volim, koji je izvaredan igrač, ja sam Dulu i rekao, on je po meni prerasto krlo se ligu i ja sam Dulu rekao mora, on mora da ode, on je već sazreo da igra daleko jaču ligu. Daleko jaču, ja ga prosto obožavam. Divan je dečak, dobar, a iz igrač, iz Po meni prvi play ove lige se. Prvi. Hvala puno, načeli smo dosta košarkaških tema. Naravno, ako se ne vidimo ranije, vidimo se na basketere. Obavezno ih hvala ti puno na poziv i još jednom pozdrav svi gledalci na vašoj televiziji. Eto, poštovni gledalci, čuli ste priču naše današnje gosta Gorana Tešića koja pokazuje da kada se nešto voli, ništa nije preprika. Možeš igrati basket i u sedmoj deceni i to veoma uspešno. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz promenadu. Evo, dragi moji, stigli smo do rubrike Stare zaboravljene reči. Dakle, malo edukacija, malo podsjećanja i malo mućnim glavom svi. E, za početak prva reč za danas jeste tornjati se. E, vi verujem da većina vas zna šta to znači ili je, ne da je Bože, nekom trenutku rekla ovu reč nekome. To znači opsovati nekoga i oterati ga pa sad ide ono pip, ja neću izgovoriti. Uglavnom kada neko ode s jednog mjesta na drugo pod pretnjom, dakle tornjaj se odavde, nemoj da te vidim i ostalo pedala ili što bi rekli uh, ostali uh, ono što ja ne sam da izgovarim. Nakon toga idemo na drugu reč, a to je tutumrak. Kada kažemo da je neko tutumrak, nekome će ta reč biti simpatična. Međutim, njeno značenje nikako nije simpatično. Reč je osobi koja je prilično zla, podmukla, koja je onako iz prikrajka posmatra i želi da napakosti na takav jedan način ili što se u narodu može reći ni smrdi, ni miriše. To je ona kategorija ljudi koju niko ne voli, bar niko ne bi trebao da ih voli. Dakle, nikada niste načisto sa njima, ne ne znate da li su dobri, a onda s druge strane pomislite pa ne, oni su loši i tako u nedogled. Dakle, tutumraci iš iš, nakon toga unjanjati se. Unjanjati se znači ušuškati se, onako primiriti se, to znači onako biti što bi ovi rekli iz Feng Shui-a, nađi svoj položaj, ste iz te strane, smiri se, oseti duhove, nek ti se otvore čakre i sve ono ostalo. Uglavnom to znači unjanjati se. E, nakon toga idemo na ove prisvojene reči. E, ono što se pogodilo jeste da sam izvukla iz francuskog, odnosno reči koje potiču iz francuskog jezika. Prva za danas jeste šarlatan. To je otprilike kad kažu da je neko šarlatan, to je onaj koji se predstavlja da je stručnik u nečemu, a zapravo veze s mozgom nema, ili ti ne zna ništa, zapravo je nestručan, ili ti varalica. Tako dakle, da to znači šarlatan. Nakon toga idemo na sljedeću reč, a to je isto, dakle, kao što rekoh iz francuskog rečnika, u pitanju je tirada. To je dakle dug i dosadan govor. Tako dakle, da to znači to tirada, ako neko, ako ovaj, niste znali do sada, sada znate ili ti kad vam neko drži predavanje, onako nikad kraja da propadnete u zemlju i ostalo. I nakon te reči imamo sljedeću reč, isto francusku, dakle kad je neko kad je nešto radi nonšalantno, dakle nemarno, ležerno, onako opušteno, totalno bez ikakve brige, totalno neodgovorno, tako možemo reći, eto, to je totalno onako i šarlatanski, kao što smo već rekli na početku. Dakle, nonšalantno, to i to. Uh, meni su ove reči simpatičnije koji nisu naše, ali dobro. A sada da vidimo da li su naši Twitteraši bili interesanti i da li ćemo da vas nasmemo danas. Prve, prvi tweet počela sam da pričam prva reč. Dakle, prvi tweet za danas kaže Gorka Vila. Moja kafa je više, možeš da se udaš od tvoje kafe. Jeste čuli kako sada žene komuniciraju? Idemo dalje. Uh, neću pročitati nik, ne ima, ali vidite i sami. Sve je meni bilo jasno još kad se potpisivala peticija da Kasandru puste iz zatvora. Takav smo narod, ko će nas ozbiljno shvatiti, idemo dalje. Uh, Rumenka, ajmo ipak bar malo o jednostavnosti žena. Zana je to baš fino rekla. Hej moje dušice, izbaci bubici, svoje lepe, lude, plave glavice, ne budi dete. Obuci papuče, dodaj mi jastučne, nežno me zagrli, ponašaj se prirodno, skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Tako da to je to, može li jednostavnija biti žena, molim vas. Idemo dalje. Četvrti tweet, kolja. Deluješ uh, ko da bi mi napravila paka od života? Eli imaš neki kontakt, telefon? To je to. Da li vam se ovo desilo? I za sam kraj, nakon kolje, Idemo na posljednji tweet. A Paramecium kam nju obožavamo kaže ovako dva puta sam se zaljubila u životu. Jednom u Eminema i ovaj drugi isto nije htio da bude sa mnom. Da, obožavamo je, ali stvarno je obožavamo divne. I neka nastavi ovako da nas uveseljava svakim danom. Dragi moji ko prati mudrolije sa Twittera, može da nađe sve ovo, da sađe ovo telefon, da se smeje ako ništa. E, ima tu zaista interesantnih stvari a zato smo na kraju krajeva i uveli tu rubriku, jel' tako? E, dragi moji, uživali smo danas sa vama, verovatno i vi sa nama, sasvim sam sigurna, tako će biti i e, do kraja nedelje, a onda ulazimo u tu nedelju kada se polako spremamo, kada raste euforija, kada su šljokice na sve strani, kada ćemo crći od onih svetiljki, od svega onoga, ali to je na kraju krajeva lepo. Tako da, dragi moji, vidimo se već sutra.